Visok vodostaj Bovanskog jezera jeste otežao, ali nije sprečio da se juče održi međunarodni kup u sportskom ribolovu Trnjane 2023 i to po 14. put. U organizaciji kluba sportskih ribolovaca Trnjane iz Trnjana na ovom ekipnom takmičenju u kategoriji lov ribe udicom na plovak okupilo se 10 ekipa, od kojih su 2 došli iz inostranstva. Jedna iz Igala u Crnoj Gori, a druga iz Velesa u Severnoj Makedoniji. Takmičenje je održano na delu prve plaže Bovanskog jezera na takmičarskoj liniji od samo 100 metara i to je bilo jedino mesto na celom jezeru gde se moglo održati takmičenje u vrlo otežanim uslovima. Proteklih 20 dana je stalno padala kiša koja je podigla nivo jezera za nekoliko metara, voda je poplavila sve plaže i sva dobra mesta gde bi normalno moglo da pecaju 30 takmičara, koliko je bilo na ovom takmičenju. Iz vreme samog takmičenja jezero je nadošlo oko 30 cm. Zbog svih ovih okolnosti takmičenje se moglo držati samo putem boks pecanja, u kom su 3 sata pecali istovremeno sva 3 takmičara jedne ekipe. Takmičari na celoj ovoj skraćenoj pisti su pecali na samo 3 metra razdaljine jedan od drugog. U ovakvim, tako reći, ekstremnim uslovima najuspešnija je bila ekipa otpisani iz Svrljiga sa 3 sektorska poena i 9770 grama upecane ribe. Drugoplasirana je bila ekipa OSR Nišava iz Niša sa 9 sektorskih poena i 6270 grama ribe, dok je treće mesto sa 10 sektorskih poena i 5840 grama upecane ribe zauzela ekipa OSR Gibort iz Kladova. Prema tradiciji, pobednik je dobio veliki prelazni pehar, a sve ekipe su nagrađene peharima, medaljama i diplomama. Kada je reč o pojedinačnim najboljim takmičarima na pisti, sva trojica su iz svrljiške ekipe otpisani. Najviše ribolovačke sreće imao je Milan Marković sa upecanih 3580 grama ribe, drugi je Slaviša Tošić sa upecanih 3320 grama, dok je treće plasirani Milan Tošić upecao 450 grama manje od drugoplasiranog. Inače, svih 30 takmičara je upecalo nešto više od 48 kg ribe, što je solidan ulov za ove otežane uslove pecanja, a uglavnom se pecala dverika, podorka i poneki cverglan. Kako tradicija nalaže, posle završenog merenja ulova, svi učesnici ovog takmičenja su nastavili druženje.